svinjsko meso, znamo da najviše u Hrvatskoj trošimo svinjsko meso, u ovom trenutku je otkupna cijena svinjetine između 11,5, 12, 12 kuna, 20, govorimo o odraslim pajcikima. Da tako kažem, sve okolo na burzama, mi uvijek gledamo nekakvu njemačku burzu koja nam je najbliže, vrti se oko 2 eura, 2 eura 20. Znači tu su kod nas u ovom trenutku najjeftiniji i sada domaći lanci, koji su naravno u stranom vlasništvu, pokušavaju kupiti od Hrvatske. Nismo samo dostatni, nema dovoljno i naši prerađivači, odnosno sami proizvođači svinjetina, pokušavaju u ovom trenutku zadovoljiti samo ono postojeće kupce koji su do sada kupovali, jel za ove kupce koji su izvana, odnosno koji su godinama uvozili, ne znam, iz Nizozemske, iz Danske, najveći proizvođači svinjetine, nema jednostavno kategorije da se pokriju.